Prihodi od bedema uvećeni su 4 puta. Sa 300.000 eura na preko 1.000.000 eura. Kako? Odgovornim upravljanjem, pojačanom kontrolom i sistemom elektronske naplate. Nastavljamo da razvijamo naš grad. Za sve nas, za sve nacije, za pobjedu, jer Kotor je naša nacija. Vladimir Jokić, Kotor je naša nacija. Demokrate, demokratska Crna Gora.